يا لا قومي من نفوس عانقت درب السفال روجت للموت سرا بين أحراش الضلال. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، دراغا مويا براتشو، قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه وسوي كنيزي باسيتيسكوي أقيدي، وقد دخل في هذه الجملة ما وصف الله به نفسه في سورة الإخلاص التي تعدل ثلث القرآن، حيث يقول: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الآيات كاج ابن تيمية رحمة الله عليه أول رجنت سبدا kako je Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao u suri Al-Ikhlas, koja vrijedi trećinu Kur'ana, u kojoj Allah veli: reci, on je Allah jedan. Allah je utočište svakom, nije rodio i rođen nije i nikomu ravan nije. U ovu rečenicu spada. Na koju rečenicu je mislio šehhul Islam ibn Taymiyyah rahmetullahi alaih? Posljednje pravilo, braćo, koje smo spomenuli vezano za Allahova tebareke wa ta'ala svojstva, pravilo ehli sunneta, jeste spoj između negacije, spoj negacije i potvrde. I kazali smo, braćo, da se Allahova tebareke ve taala svojstva, da se Allahova tebareke ve taala svojstva dijele u dvije kategorije ili dvije grupe. Prva grupa ili prva kategorija svojstava jesu as-sifat as-thubutiyya, potvrdna svojstva. Koja su to svojstva? To su ona svojstva koja je Allah tebareke ve taala sebi potvrdio. Druga vrsta su as-sifat al-manfiyya, negirajuća svojstva. To su ona svojstva koja je Allah tebareke ve taala sebi negira ili zanika. Što se tiče prve grupe svojstva, dakle potvrdna svojstva, njih je jako puno. Najbitnije potvrdno svojstvo Allaha tebareke ve taala jeste, šta braćo? Jednoće. Kul huvallahu ahad. Reci, on je Allah jedan. Pa je Allah potvrdio šta? Jednoću sebi. To je potvrdno svojstvo. Kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže wa huwa as-sami'u al-basir, a on sve čuje i vidi, to je svojstvo potvrde ili negacije? Potvrde. Kada Allah jalla wa ala kaže ma takhadha Allahu min walad wa ma kana mahu min ilah, kaže Allah sebi nije uzeo dijete
I pored njega nema drugog Boga. Kakvo je ovo svojstvo? Negacija. Kada Allah dželle ve ala kaže: "Wa huwa ala kulli shay'in qadir." On sve može. To je šta? Potvrda. Kada Allah kaže: "Wa ma ana bi dhallamin lil 'abid." Kaže: "Ja ne činim nasilje svojim robovima." To je kakvo svojstvo? Negacija. Kad kaže uzvišen: "La ta'khuduhu sinatun wa la nawm." Ne obuzima ga drijemež niti san. To je svojstvo? Negacija. Kada Allah kaže Al-Hayyul Qayyum, živi i vječni. To je svojstvo? Potvrde. Kada Allah kaže: "Wa la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun." Kaže: "Nemoj nikako misliti da je Allah nemaran prema onome što rade zulumčari." To je svojstvo? A? Negacije. Svojstvo šta? Negacije. Nemoj misliti da je Allah nemaran. Dakle, Allah nije nemaran. Allah zna šta oni rade. Kada Allah kaže: "Ar-Rahmanu alal arši steva." Milostivi iznad arša se uzvisio. To je svojstvo? Potvrde. Potvrde. Kada Allah kaže: "Wama rabbuke nasija." Kaže: "Gospodar tvoj ne zaboravlja." To je svojstvo? Negacija. Kada kaže uzvišeni: "Wallahu yuhibbu sabirin." Allah voli strpljive. To je svojstvo? Potvrde. I sva svojstva idu na ovaj način. Dakle, svojstvo potvrde i svojstvo negacije. I kada kaže šejhul Islam ibn Tejmije rahmetullahi alejhi, kaže u ovu rečenicu ili u ovo pravilo misli pravilo potvrde i negacije. Kaže u ovo pravilo kaže ispada i to kako je Allah tebareke ve taala sebe opisao u suri Al-Ikhlas. Tak što više, braćo, riječi šehadeta la ilaha illa Allah u sebi se drže šta? Negaciju prije potvrde. La ilah, nema Boga, illa Allah, osim Allaha. I neće biti prihvaćena potvrda dok čovjek ne negira. Dok se ne potvrdi negacija. Jedna od sura koja opisuje Allaha tebareke ve taala, a koja u sebi se drži svojstva uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, potvrde i negacije, jeste sura Al-Ikhlas. Ili poznatija kao sura Kul huvallahu ahad. Kul huvallahu ahad. I mislim da nema muslimana koji zna govoriti, a da ne zna ovu suru. I u 90% slučajeva ovo je sura koju dijete prvu nauči. Koju čovjek musliman prvu nauči. Međutim, smatram potrebnim da ovdje kažemo nekoliko riječi o Kur'anu. Šta je to, braćo, Kur'an? Šta je to Kur'an? Kur'an je Allahov govor. Objavljen posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam preko meleka Džibrila. Postepeno, u razdoblju od 23 godine. I to 13 godina u Mekki i 10 godina u Medini. To je ukratko definicija Kur'ana. Dakle, Kur'an je Allahov govor. Nije govor ljudi. Niti je govor bilo koga od Allahovih stvorenja. Već je govor Allaha subhanahu wa ta'ala. Objavljen kome? Posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Samim tim što je poslanik alaihi salatu wa sallam posljednji poslanik, Kur'an je šta? Posljednja objava. Preko meleka Džibrila. Kako? Postepeno. Šta to znači? Kur'an nije objavljen odjedan put. Kao što je to bio slučaj sa prijašnjim objavama. Već je Kur'an pratio događaje, pratio dešavanje i rešavao ih. Zato je Kur'an objavljen šta? Postepeno.
13 godina je trajala objava Kur'ana u Mekki. Zato imamo mekanske ajete. A 10 godina u Medini imamo šta? Medinske ajete. I vi ovo znate. Kur'an je objavljen u mjesecu Ramazanu. I to vam nije strano. U noći koja se zove Lejletul Kadr. Prvo što je objavljeno od Kur'ana su prvi 5 ajeta iz sure Al-Alaq. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, khalaq al-insana min alaq. Iqra wa rabbuke al-akram, alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. To svi znamo. Uči u ime gospodara tvoje koji stvara, stvara čovjeka od ugruška, uči plemenite gospodar tvoj koji podučava peru, koji čovjeka podučava onome što ne zna. Dakle, to je prvo objavljeno poslaniku alejhi salatu vesselam. Šta je posljednje, braćo, objavljeno? Od Kur'ana. Šta je posljednje objavljeno od Kur'ana? Posljednje objavljeno od Kur'ana? Koji je to? 281. ajet sura Al-Baqara. Većina ljudi, braćo, misli da je posljednji ajet iz Kur'ana Al-Yawma akmaltu lakum dinakum. Danas sam vjeru vašu usavršio. Međutim, većina islamskih učenjaka nije na tom mišljenju. Posljednji objavljen ajet jeste 281. ajet sura Al-Baqara, koji glasi وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. Kaže, bojte se dana kada ćete biti vraćeni svome gospodaru. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ. Zatim će svako dobiti svoju platu, ono što je zaradio. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. I nikome se nepravda neće biti učinjen. I nikome nepravda neće biti učinjen. Koji je, braćo, najkraći ajet u Allahovoj knjizi? Koji je, braćo, najkraći ajet u Allahovoj knjizi? Najkraći ajet, prema većini mufesira, jeste 63. ajet sura Ar-Rahman. To je ajet Hammeta, modro zelen. Najduži ajet je? 282. Evo, kažu, brat, 282. 282. ajet sura Al-Baqara. Poznat kao? Ajetu Dej. Ajet koji govori o čemu? O dugu. O dugovanju. Šta je to sura? Pošto govorimo o suri. Šta je to sura? Kad te neko pita šta je sura, kako mu odgovoriš? Deo Kur'ana. Sura je i ajet je dio Kur'ana. Sura je poglavlje Kur'ana. Ajet je rečenica Kur'ana. Dakle, sura je šta? Poglavlje. A poglavlje je sastavljeno od rečenica koji se nazivaju ajeti. Koliko ima sura u Kur'anu? 114. Alhamdulillah. Prva sura je sura Al-Fatiha. Zadnja sura je sura En-Nas. Najduža sura je sura Al-Baqara. Najkraća je sura Al-Kawthar. Dakle, da obnovimo, da znamo to. Svaka sura, braćo, na početku ima bismillah. Bismillah rahman rahim. Kao uvod u ima. Osim sura, At-Tawbah. Što znači? Da u Kur'anu ima 114 sura. A koliko ima u bismila? Isto 114. Alhamdulillah. Dobre, hvala Allah. Zato što u suri An-Naml, u 30. ajetu, Maša Allah. وَإِنَّهُ مِنْ سُلَيْمَانُ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ رَحْمَانَ الرَّحِيمُ. Kad je Sulejman slao pismo Belkisi, napisao je pismo i počeo ga čime bismila. Kaže bismillah rahman rahim, ovo je pismo od Sulejmana. U njemu stoji tako. Tako da imamo šta? 114 bismila i 114 sura. Kako su, braćo, sure dobile naziv? Govorimo sada o suri Al-Ikhlas. O suri Al-Ikhlas, iskrenost. Kako su sure dobile naziv? Kažu islamski učenjaci, sure su dobile nazive na jedan od tri načina ili puta. Prvi je
kaže po nekoj riječi koja se spominje u dotičnoj suri. Po nekoj riječi koja se spominje u dotičnoj suri. Kao na primjer koja sura? Sura Al-Baqara. Tamo se spominje Bakara, pa je Bakara dobila naziv Bakara. Ili recimo Al-Ankabut. Suratul Ankabut. Pauk. Jer se u suri Al-Ankabut spominje se pauk. Recimo sura Al-Ma'ida. Dobila je naziv po trpezi. Kada su havarijuni od Isa alejhi salatu vesselam tražili, kaže hel yastati'u rabbuka an yunzila alejna ma'idatan min as-sama. Kaže može li tvoj gospodar da nam spusti ma'idu, odnosno trpezu sa neba. Pa je dobila naziv, je li tako? Ali Imran. Također. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa Ala Ibrahima wa Ala Imran. Allah je odabrao porucu tu i tu i odabrao je porucu Ali Imran. Pa je dobila sura naziv Ali Imran. Dakle, ovo je jedan način da se u dotičnoj suri spomene neka riječ. Drugi način, da sura govori o nekom događaju. Da sura govori šta? O nekom događaju ili, ili o nekoj temi. Pa recimo, sura Al-Qiyam govori o čemu? O sudnjem danu. Pa recimo sura Neml govori o događaju Sulejmana i Imrana. Molim? Mulk. Bijedi ili mulk? Recimo po riječi. To je prvi dio. Svaku suru možete sad da stavite na vagu ova tri pranja. Dakle, da obrađuje neku temu. Dakle, da obrađuje neku temu. Recimo sura Nuh govori o Nuhu alaihi salatu wassalam. I treći način, ili treći put, jeste da sura dotična braća upućuje na neko značenje. Dakle, ne spominje riječ, ne obrađuje temu, ali upućuje šta? Dakle, u njoj se ne spominju događaj, ali upućuje na neko značenje. Kao recimo sura Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha. Zašto se naziva Al-Fatiha? Uvod, jel te, Al-Fatiha. Prevedeno kod nas pristup. Zašto? Zato što ne možeš klanjati dok ne proučiš Fatihu. Iako Fatiha, kao Al-Fatiha se ne spominje u suri Al-Fatiha. Dakle, ta riječ Al-Fatiha. Kao recimo sura? Sura Ihlas, o kojoj sada govorim. Nema spominjanja riječi Ihlas. Niti ima događaja, ali govori o čemu? Govori o Ihlasu i o tome će sad biti govori. Dakle, ovo su tri načina ili tri puta imenovanja sura. I tako su sure dobile naziv. Da ponovimo, prvi način, po riječi spomenutoj u dotičnoj suri, zatim po događaju i temi ili po značenju na koje upućuje dotična sura. Sura El-Ihlas, iskrenost. Sura Al-Ikhlas, iskrenost, ili kul huwa Allahu ahad. Dobila je naziv po kojoj vrsti? Prvoj, drugoj ili trećoj? Po trećoj. Smo saglasni u tome, koncenzus smo postigli. Ili ima neko da izađe iz koncenzusa? Iz iđma ove uleme ovdje. Nema, alhamdulillah. Ova sura, braćo, svojim značenjem upućuje na iskrenost. Ova sura svojim značenjem upućuje na iskrenost. Iako o tome ne govori. Ali upućuje svojim značenjem. I to na dva načina. Kažu islamski učenjaci. Kaže, onaj koji bude čitao i u nju bude vjerovao, taj iskren. To je jedno. Dakle, onaj koji bude čitao i u nju bude vjerovao, taj ima svojstvo ihlasa. Ima svojstvo čega? Iskrenosti. Iskrenosti. Pa je ova sura nazvana iskrenost. I drugo, u ovoj suri
govori se samo i isključivo samo o Allahu tebareke ve teala. Nema nikakvog događaja. Niti spomena bilo čijeg imena osim imena Allaha i njegove jednoće. Pa zar to nije iskrenost? Iskrenost. Zato ova sura nosi naziv El-Ikhlas. Koja je vrijednost ove sure od 4 ajeta? Prenosi braći Imam Buhari u svome sahihu od Ebu Sejid al-Hudrija radi Allahu ta'ala anhu da je čuo jednog čovjeka kako klanja noćni namaz. I da klanja samo sa ovom surom. Dakle, prouči Fatihu i uči i ponavlja suru Ihlas, kul huvallahu ahad Allahu samad lam yalid i tako. Učio. Kaže Ebu Sa'id al-Hudri, kaže, kada sam osvanuo, otišao sam kod poslanika, ali i salatu osam. Bilo mi je čudno. Kaže, ti osobno ga pitam kakav je propis. I da li je to ispravno. Pa rekao Rasul sallallahu alaihi wa sallam, kaže, walladhi nefsi bi jedi. Kaže, tako bi onoga učio je ruci moja duša. Kaže, innaha la ta'dilu thuluth al-Qur'an. Kaže, ova sura je vrijedna kao trećina Kur'ana. Ova sura je vrijedna kao trećina Kur'ana. Šta to znači, braćo, ova sura je vrijedna kao trećina Kur'ana? To znači jedno od dvoje. To znači šta? Jedno od dvoje. Prvo, ima nagradu onaj koji čita nagradu trećine Kur'ana. Dakle, onaj ko uči ovu suru, kul huvallahu ahad, ima nagradu kao da je proučio i pročitao šta? Trećinu Kur'ana. Ali ova sura nije kao trećina. Dakle, čovjek ima nagradu kad uči ovu suru. Nagradu trećine Kur'ana, ali nije trećina Kur'ana. Sada ništa nije jasno. Jeste. Pošto ima neko nagradu šehida, na primjer ženama porođaj, to li nije šehid? Jeste, to može da se koristi. Šta ovo znači, braću? Onaj ko uči suru kul huvallah, ima nagradu, kao da je pročitao trećinu Kur'ana. Ali ova sura kul huvallah ne mijenja trećinu Kur'ana. Osim možda kod pojedinih hođa, ne znam. A, ima hatma dugačka, ima kratka. Tri put kulu vallahu i salam alaikum. Ne znam. Zato želim da ovo razjasnimo, da ne bude posle zabun. Dođe čovjek, prouči suru Ihlas. Kulu vallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ima nagradu da je proučio trećinu Kur'ana, subhanallah. Ali ne mijenja trećinu Kur'ana. Šta to znači? Dođe čovjek, kaže, zavjetuje se. Kaže, zavjetujem se Allah, ako mi da i to, pročitat ću trećinu Kur'ana. I Allah mu da. I on, maša Allah, kul huwa Allah, Allah sabr, nam je lidu, nam je lidu, nam je kulav kumana. Maša Allah. Kaže, trećina Kur'ana. Kaže, jeste Allah u robe, nagra trećine Kur'ana, ali ne mijenja trećinu Kur'ana. Ili dođe čovjek, kaže, Allahu akbar, da klanja. I kul huwa Allah ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, i ode na ruku. Je li ispravno? Što nije ispravno? Prvo što trećinu Kur'ana. Nije ispravno. Jer ne može bez Fatihe ići na ruku. Kul huwa Allah ne mijenja Fatihu. Je li tako? Zato je ovo jako bitno da znamo. Vrijedi trećinu Kur'ana, dakle u nagradi. Kao da čovjek ima nagradu, kao da je pročitao trećinu Kur'ana. Ali ne mijenja trećinu Kur'ana. Je li ovo jasno? Amdeno. Tako da ovu metodu od džansku nemojte koristiti. Amdeno. To je jedno značaj. Drugo značaj. Koje je po meni bliže istini. Allah najbolje zna. Kažu islamski učenjaci. Tematika Kur'ana ne izlazi iz okvira tri teme. Vi to znate. Tematika Kur'ana ili sadržaj Kur'ana ne izlazi iz okvira tri teme. Prvo, govor o Allahu i njegovim imenima i svojstvima. Drugo, onome što je bilo i što će biti. Kao što je
kazivanje o vjerovjesnicima i njihovim narodima i onome što dolazi nakon njih. I treće je propisi. Halal i halal. Sura Al-Ikhlas, kul huvallahu, čiji prijevod, nadam se svi znate, govori o čemu? Samo Allah. Isključivo Allahu tebareke ve teala. U njoj nema propisa. Fikskih propisa. Nema halala niti harama. Niti ima spomena bilo kakvog događaja. Ni prije, niti poslije. Kaže, zbog toga je ona trećina Kur'ana. Subhanallah. Zbog toga je ona trećina Kur'ana. U mesjidu Kuba. U mesjidu Kuba. Ensarijama, u vrijeme poslanika, alaihi salatu wassalam, imamio je jedan čovjek. Jedan ensarija. Koji je volio ovu suru. I kada god bi proučio Fatihu na nekom rekatu, poslije toga je proučio ovu suru. Kul huvallahu ahad. A nakon toga opet neku suru. I stalno je tako radio. Stalno. Pa su ga ensarije pitali. Kaže, zašto to radiš? Kaže, ili prouči samo kuluhu Allahu, pa idi na ruku, ili prouči neku drugu suru. Kaže, kao da ti ona nije dovoljna, jel? Pa nakon nje učiš još neku suru. Kaže, ako vam se sviđa, da vam ja imamim, ja ću vam imamiti. Ako vam se ne sviđa, vi nećete nekog drugog. Alhamdulillah. Ako hoćete ovako, bujurom. Ako nećete, tražite koga hoćete. Kaže, ali nisu želili da ga izgube. Zato kaže što smatra da najljepše i najbolje uči Allahu dželle veala knjigu. Kaže, pa je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa su mu to predoči. Pa ga pita Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ma hamalaka ala hada? Kaže, šta te je navelo da to činiš? Kaže, ja Rasulallah, kaže, inni uhibbuha. Kaže, ja volim ovu suru. Kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, hubbuka iyaha adkhalaka al-jannah. Kaže, ljubav prema njoj uvela te u džennet. Toliko je vrijeme. U drugoj predaji stoji, kaže, ahbiruhu, enna Allaha yuhibbu. Kaže, obavijestite ga da ga Allah voli. I onaj ko voli ovu suru, Allah ga voli. I onaj ko voli ovu suru, nadati je se da ljubav prema njoj će ga uvesti u džennet. Ova sura, braćo, ima povod objave. Ima povod zašto je ona objavljena. Navodi se da su mušnici, a u drugoj predaji jevreji, došli kod poslanika sallallahu ta'ala alaihi wa sallam i rekli mu, kaže, sif lena rabbek. Kaže, opiši nam tvoga gospodara. Ko je tvoj gospodar? Koja su njegova svojstva i njegove osobine? Pa je Allah tebareke wa ta'ala objavio ovu suru od 4 ajeta. I ova sura je temelj i osnova ideologije, vjerovanja i akajda muslimana. Ponavljam, ova sura od 4 ajeta je temelj i osnova islamskog vjerovanja, islamske ideologije, islamske akide. I zato je jako bitno da znamo o čemu ona govori. O čemu ona govori. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve taala u prvom ajetu. Kul huwa Allahu ahad. Reci o Muhammede. Reci o Muhammede. Odgovori im o Muhammede na pitanje koje su ti postavili. Huwa Allahu ahad. On je Allah jedan. On je Allah jedan. U ovom ajetu, braću, reci, on je Allah jedan. Koliko svojstava uzvišenog Allaha dželle ve ala imamo? Koliko svojstava ili osobina Allaha tebareke ve teala
U ovom ajetu reci on je Allah jedan, ima. Dva svojstva. Kaže brat jednoću i božanstvo. Odakle si uzeo božanstvo? On je Allah. Rekli smo da svako ime šta? Sadrži svojstvo. Ime Allah sadrži svojstvo čega? Uluhijeta. Božanstvo. Onaj koji zaslužuje da mu se ibade čini i da bude Bog. Je li jasno, braćo? Tako da iz riječi Allah i Allahovog imena Allah imamo svojstvo uluhijeta, božanstvenosti. I drugo svojstvo je svojstvo al-ahadije, svojstvo jednoće. A reci, on je Allah jedan. I nema dva, niti ima tri, niti ima više. Jedan jedini. U čemu jedini? U svemu. U svemu. U stvaranju, u ibadetu, u imenima, u svojstvima, u svemu je jedan. Zatim kaže uzvišeni u drugom ajetu. Allahu samed. Allah je as-samed. Ova riječ as-samed ima dva značenja. Ova riječ as-samed ima dva značenja, braćo. Prvo je da je as-samed onaj kome pribjegavaju stvorenja u nevolji. Kada čovjeka snađe nevolja, Allahu pribjega. Zato je on as-samed. I nema nijednog stvorenja. Bio vjernik ili nevjernik. Kada ga nevolja spopadne i kada izlaza nema, a da ne pribjegne kome? Allahu dželle ve ala. I tu ljudi pokazuju šta? Svoju fitru. Svoju prirodu u kojoj ih je Allah dželle ve ala stvorio. I htjeli ili ne, prihvataju Allaha dželle ve ala za gospodara. Kaže uzvišeni u suri Yunus. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Kaže on čini da morem, da kopnem i morem putujete. Je li neko putovao lađom? Brodo. Jesi. Gdje u Masr? Nisi bio u Masr. Jesi bio u Masr? Lila. Allahu akbar. Kaže Allah jalla wa'ala. Kaže on čini da kopnem i morem putujete. Hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyibah. Kaže i kada lađa plovi uz blag povetarac, kaže ljudi se tome obraduju, drago im je. Ili u avionu, kad se ide potaman, maša Allah, lijepo, alhamdulillah, jedeš, piješ, uživaš, neko sluša muziku, neko čita Kur'an, a neko ništa ne radi, čita novi, tako da. Uglavnom, ljudi uživaju. Kaže, ko u avionu, jel? Super. Kaže, u aferihu biha, kaže, ljudi se raduju time. Jer dolaze na odredište na koje su naumili. Kaže Allah dželle ve ala, ja'at harihun 'asif. Kaže onda naiđe silan vjetar. Kaže wa'ahumul mawju min kulli makan. Kaže naiđu valovi sa svih strana. Zamislite ustojat, naiđu valovi sa svih strana. Subhanallah. Ili počne turbulencija u avionu. Svi donose šta se hađe. Ajče, ajče, oh my god, ajče, ja Allah, ajče, ja Rab, ajče, oh Bože, ona, oh my god, i tako da. Uglavnom, problem je, li? Kaže, wa dhannu annahum uhita bihi. Kaže, ljudi vide da im izlaza nema. Ide niz brdovio. A lađa to ne. Šta rade? Dahu Allaha mukhlisina lahu ddin. Kaže, Allahu se iskreno obraćaju. Iskreno, pazite, ne da mu se obraćaju, nego iskreno, iskrušeno. Čitavi se Allahu predaju. Subhanallah. Kaže, da'u Allah muhlisina lahu ddin. Iskreno mu ispovjedajući vjeru. I govore, kaže, lein anđejtena min hadihi, lenekunenne min šakir.
Kaže, ako nas iz ovoga izbavi i dočepamo lice kopna, kaže, bit ćemo ti dosta, doista zahvalni. Šta to znači bit ćemo ti zahvalni? Tvoju vjeru ćemo slijediti. I tebi ćemo biti pokorni i sve ono što nam narediš mi ćemo raditi. I tako bude. Ili ne bude. Kaže Allah dželle ve ala odmah u sljedećem ajetu. Kaže felemma anjahu idha hum yabghuna fil ardi bighayri alhaq. Kaže kada ih on izbavi, kaže odmah. Kaže bez ikakva osnova i prava nered na zemlji čini. Šta je ovdje nered? Okrenu glavu od Allaha dželle ve ala. Zato ih Allah upozorava. Kaže ja yuhannasu innama baghyukum ala anfusikum. Kaže, o ljudi, to što radite i to zlo koje činite i tu nepravdu koju radite, vama je na štetu. Allahu dželle ve ala nećete moći nauditi. Ili doći ćete opet na lađu. Jel' tako? Doći ćete opet u nevolju. Ali onaj ko Allah, za Allaha dželle ve ala ne zna u lahkoći, nemoj da očekuje pomoć u teškoći. To je jedno značenje, as-samad. Drugo značenje, kažu islamski učenjaci, kaže alladhi la jawfa lahu. Kaže onaj koji nema unutrice. Odnosno onaj koji nema potrebu za jelom i za pićem. Onaj koji nema potrebu za jelom i za pićem. Kako god, Allah dželle ve ala je as-samad. U trećem ajetu Allah kaže lem jelid ve lem julid, nije rodio i rođen nije. Ovdje imamo šta? Dva svojstva. I to negirajuće. Nije rodio, znači Allah nema dijete. I nije rođen. Nema oca i majka. Subhanahu wa ta'ala. Kaže, nije rodio. Allah tebareke wa ta'ala. Mettehadallahu min walad. Allah sebi nije uzeo dijete. Wama kane mahu min ilah. Kaže, i sa njim nema drugog Boga. Zašto je Allah spomenuo dijete, a nakon toga spomenuo božanstvo? Zato što dijete kad odraste, želi da učestvuje u božanstvu. Ili nije tako? Kaže, Allah sebi nije uzeo dijete i sa njim nema drugog Boga. Zašto je Allah spomenuo dijete prije božanstva? Zato što dijete od Boga želi da bude Bog. Kaže, idhelle dhehebe kullu ilahin bima halak. Kaže, da ima više bogova, kaže, svaki bog, pa i to dijete, otišlo bi za onim što je stvorilo. Kaže, wala ala baduhum ala badu. Kaže, jedan drugog bi pokušali da pobjede. I šta bi onda nastao? Nastao bi haos, kolaps. Braćo, svijet i svemir bez tevhida ne bi bio moguće. Ne bi bio moguće. Život ne bi bio moguće. I da nema tevhida u svemiru i na nebesima, ona bi se raspala. Kao što Allah kaže. I zato će na zemlji uvijek biti fesad dok se na njoj ne uspostavi šta? Tevhid. Jer tevhid je sinonim, braćo, za harmoniju nebesa i zemlje. Kada nestane tevhida, nastaje fesad. Nastaje šta? Fesad. Kada Allah kaže nije rodio, tu je odgovor kome? Kršćanima. Koji tvrde i jamče da je Allah sebi uzeo dijete, uzeo sin, kojeg nazivaju Isus, odnosno Isa, sin Marijemi, kojeg je na zemlju poslao, i koji je jeo, i koji je pio, i po trgovima hodao, i kojeg su ljudi mučili i iskušavali na najsvirepiji način. Na najsvirepiji način.
Da li je moguće, prvo, da Bog ima samo jednog sina? Ako je uzeo sina, zašto nije uzeo više od jednog? Ili odabrao više od jednog sina? Drugo, zar je moguće da svog sina iskuša na takav način? La haula wala kuvvata illa billah. Nije moguće. I zar je moguće da dozvoli ljudima da se sa njim obhode na najgori i na najsvirepiji način? Nije moguće. Zatim taj sin kad odraste želi da naslijedi svoga oca. Je li ovo manjkavost ili nije manjkavost? Manjkavost. Manjkavost. Ako ima sina, mora imati šta? Ženu. Što znači imati ženu je manjkavost. Je li tako ili nije? A? Za Allaha dželle ve ala. Normalno, za nas je... Pa i za nas je manjkavost ima ženu. Manje, pa. Samo jednu. Da Allah ima ženu, to je manjkavost. U pogledu Allaha dželle ve ala, to je manjkavost, nije savršenstvo. Ali u pogledu ljudi to je potpunost. Ko se oženi, upotpunio je pola svoje vjere. Kaže, nek se boji Allahu drugoj polovi. Znači, ko oženi dvije, potpunio je. Allah. Aš je? Allah da mu se smiluje taj što štiri u ženi. Hajniša. Ima jedna jako zanimljiva stvar. Kao odgovor na ovu kršćansku zabludu. I niko od vas čitao Bibliju? Stari zavet, novi zavet. Ne bavite se tim. Govori li Biblija o Ademu? Govori. Govori li, braćo, Biblija o Ibrahimu? Abrahamu? Govori. Govori o Musavu? Govori. O Davudu? O Sulejmanu? Govori. O Nuhu? Govori. Nemojte ga lamiti, govori. Govori, jel da? Pitamo, recimo, kršćana. Da li je ikad Adem alejhiselam ili Ibrahim alejhiselam ili Musa alejhiselam ili Davud alejhiselam ili Sulejman alejhiselam, da li su ikada jednom riječu spomenuli Isusa ili Isa? I da li su ikada rekli da je Bog ili Boži sin? Šta mislite? Nisu. Kako je moguće da neko bude poslanik, a da ne zna za Boga? Je li moguće? Nije moguće. Kako to da Ibrahim a.s., odnosno Abraham, nije znao da je Isa sin Merijemin Bog, a bio Boži poslanik? Je li moguće to? Nije moguće. Ili bilo koji od poslanika? Nigdje nije niko spomenuo Isa a.s. kao Boga, niti Božih sina. Što znači da su tu stvar pripisali i potvorili Allaha subhanahu wa ta'ala. Lem jelit u alem jude. Nije rodio i rođen nije. Šta znači nije rođen? Nema roditelja, Allah dželle ve ala. I Allah subhanahu wa ta'ala je oduvijek. I on je zauvijek. Dželle ve ala. On je živi i vječni. I nikada ne umire. A ljudi i džini umiru. A ljudi i džini? I džini umiru. I Allah tebareke ve ta'ala nema roditelja. Niti je on subhanahu wa ta'ala rođen. Zato što je, braćo, rođenje jedno od znakova slabosti. Kada se čovjek rodi, biva snažan ili nejak. Možda se neki smatraju jakim, ne znam. Nejako biće. Zamislite Boga koji se rodi. Rodi se. I prolazi kroz sva iskušenja i sve slabosti koje dijete ima u utrobi majke i nakon toga. Dok ne doživi punoljetnost i tako. Da li je moguće da Bog bude opisan ovim svojstvima? Nemoguće. Kaže uzvišen, lem jelid volem jude. Nije
rodio i nije rođen. Dva, negirajuća svojstva. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ u zadnjem ajetu i nikomu ravani, odnosno šta? Nikomu sličan nije. لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ a njemu ništa nije? Nije slično. Allahu جَلَّ وَعَلَى ništa nije slično. Ništa od stvorenja. Kako god da zamisliš Allah, Allah nije tako. I to nisi u stanju. Jer kako ćeš ti ili ja sa svojim mozgom koji je ograničen zamisliti uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala sa savršenim svojstvima i sa savršenim imenima? Nije moguće. I mi smo ovome govorili kada smo govorili o uplitanju razuma u Allaha tebareke ve taala osobina i svojstva. Allahu dželle ve ala, braćo, niko nije sličan. Tako da ova sura sadrži određena svojstva Allaha tebareke ve taala. Prvo je božanstvo Allah, drugo je el ahadije, jednoća. Treće je as-samedije, da je Allah utočište svakom. Četvrto je da Allah nije rodio. Peto je da Allah rođen nije. I šesto je da nikomu ravan nije. Allahu dželle ve ala, alamu sallallahu ala nabina Muhammedu i jazakum Allah. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال